Bismillahirrahmanirrahim. Draga braći i cijene sestre, kao što vidite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam je poslao jedan toplotni val. Jedan val koji već nekoliko dana traje. Ne da su samo ljudi u teškoj situaciji, odnosno teže podnose ovu vrućinu, nego tu su oko nas i razno razne životinje, ptice i ostale životinje, koje se teško snalaze kad je u pitanju voda. One mogu naći nekako hlad, ali mnogo teško mogu naći vodu. Vi znate da imamo rijeka, ali te rijeke su dosta zagađene, nisu čak ni za ptice, ni za životinje, znači priklađene, da mogu sa njih pit vode. A kamoli da koriste ljudi, ko što smo se nekad kupali, ko što smo nekad oko tih rijeka išli i pravili izlet i pravili skupove. Stoga, veliko dobro djelo jeste da čovjek pripremi, da uzme jednu postu, da napoji neku životinju. Posebno ptice, mi govorimo najviše o pticama, sve nekako ove druge životinje snađu se, a ptice dosta su u teškoj situaciji. Vidimo svugdje po Evropi kako ptice padaju po ulicama, žedne, kako ljudi pokušavaju, što kažu da ih osvijeste, da ih povrate, a to baš nije lako. Što treba da uradimo? Treba svako ispred svoje kuće da uzme jednu posudu, da uzme jedan tanjir, da uzme neku tepsiju i da napuni pomalo vode. Preko dana da promijeni tu vodu, da voda bude sveža, da voda bude lijepa, čista, što kažu, da bi mogli ptice ponovo razvođu, da dođu da piju. Pazite hadise Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Dva hadise. Jedan hadis tu ide, čovjek prošao pored jednog bunara, pa je sašao i on napio se s tog bunara. Nakon toga izašao, pogleda, kad kaže pored bunara pas koji nije mogao da dohvati vodu, pa on uze i napoji onog psa. Napojenog psa. Kaže, i njega je pogodilo isto što i mene. Pa kaže Allahov poslanik, pa mu je Allah zbog toga oprostio grije. Pa rekoše sahabi drugog Allahov poslanika, o Allahov poslaniće, pa zar zbog životinje da čovjek zasluži toliku nagradu? Pa kaže Allahov poslanik, zbog svake žedne duše, znači zbog svakog stvorenja koje Allah stvorio, kojem je potrebna voda, da služit ćeš tu veliku nagradu. Drugi hadis, da je žena iz Benu Israila, od Jevreja, prošla pored bunara, pa se ona napila, pa je primijetila da je pas također žedan pored bunara, pa je uzela svoju štiklu, pa je napunila vode u svoju štiklu, odnosno u svoju cipelu, pa mu je prinijela vode da se napije. Pa kaže Allahov poslanik, pa je Allah zbog toga oprostio. Obratite pažnju, bludnica, nemoralna, u Benu Israilu je to bila velika, strašna kazna, strašan grije i tako dalje. Kod nas je strašan grije, ako nije bilo još opasnije, što se tiče toga. Pa je Allah oprostio grije. Zamislite, kad pomogneš hajvanu, kad pomogneš znači životinji, Allah ti oprosti grije. Šta mislite tek za ljude? Zato kažem, trebao bi svako od nas da ima, da natoči pomalo te čiste vode, da pripremi za ptice, da mogu da piju. Koje u mogućnosti? Da i ljudima olakša. Kako? Da napravi neki hajrat pored svoje kuće, da napravi neki hajrat pored puta, da napravi, da u gradu dole iznese nekad i podijeli vodu ljudima. Znači nekad flašicu, nekad čašu, nekad. I to je veliki sevap. Ljudi u trenutku, znači nemaju vodu, ne mogu da se snađu da imaju vodu pred sebe, da im čovjek podijeli vodu, spada u velika dobra djela. Allahov poslanika su ga pitali, evo poslaniče, kako da tražimo ili kako da nađemo najbolju sadaku, pa je rekao, tražite najbolju sadaku preko vode. Zato ljudi danas po Africi kopaju bunareve za svoje, one koji su preselili, kopaju za sebe na ime hajrata, tako da je to velika sadaka. Čak veliki broj ljudi, prijašnjih generacija, liječio se preko vode. Kako preko vode? Kaže, napojio bi žedno, napravio bi bunar sa nijetom da Allah izliječi njega ili nekog od njegovi. Molim Allah, gospodar svjetova, da nam očisti, što kažu, razum, da nam podari, da shvatimo koliko su to sitna djela, ako da Allah spantala velika i sa tim da zaslužimo ko Bog dinšala veliku nagradu. Evo sad ćemo i mi ko Bog dinšala nasuti jednu posudu malo vode, da bi mogle ptice da dođu i da iskoriste. Ova posuda je moja malo dublja, ja sam je namjerno stavio da bude dublja, da bi mogli da se okupaju po potrebi.